Gospodine komandante, jedinice 505. viteške motorizovane brigade postrojene povodom obilježavanja godišnjice prijema ratne zastave i u vašu smotru. Selam aleikum. Uvaženi gosti Bužima, borci i starješine 505. viteške motorizovane brigade. Danas je Bužim toplo obasjan suncem još jedanput ušao u istoriju borbe, u istoriju za stvaranje Republike Bosne i Hercegovine. Danas je u Bužimu na svečan način postrojena 505. viteška motorizovana brigada. Da u čast prijema ratne zastave i u čast obilježavanja prijema ratne zastave prije godinu dana. Da u tih godinu dana brigada nije sama kročila put pobjede i put borbe za državu Bosnu i Hercegovinu, govori nam i prisustvo zvanica koji su se odazvali i uveličali na taj način ovu našu svečanost. U to ime, kao prvo, želio bih da pozdravim heroja Bihaćke regije, čovjeka koji je u teškim i osudnim momentima hrabro podnio sve teškoće i vrlo dobro prebrodio kritične momente za očuvanje države Bosne i Hercegovine i kritične momente za regiju Bihać, komandanta 5. korpusa, gospodina brigadira Atifa Dudakovića. Pozdravljam i gospodina predsjednika Skupštine okruga Hamdiju Kabilića. Ima krasi slobodarska tradicija. Ne pamti se u historiji nijedan okupator da je njegova čizma kročila na tlo Bužima. Narod Bužima je uvijek dostojanstveno i prkosno odbranio se od svakog neprijatelja i nije dozvolio stope svoje teritorije da kontroliše neko sa strane. Borci ove brigade i narod Bužima se i ovaj put ustali i ostali uz tu svoju tradiciju i dostojanstveno i prkosno su se organizovali i odbranili od svakog od četnika i od izdajničkih